Pa moram reći odmah, znači da kada je u pitanju inicijativa Otvoreni Balkan, da smo mi odmah u startu bili za ovu inicijativu i da smo prvi u BiH pokrenuli ovu inicijativu, odnosno da bude BiH član Otvorenog Balkana, jer zaista ova inicijativa donosi prije svega dobrobit građanima koji učestvuju u ovoj inicijativi, dakle i Srbiji, i Sjevernoj Makedoniji, i Albaniji, a zašto ne da se uključi tu i Bosna i Hercegovina i da benefite ove inicijative osjete i građani i privreda. Ono što je meni bilo zabrinjavajuće u prethodnom periodu jeste da političko Sarajevo je bilo protiv ove inicijative, a da ste imali da privrednici iz federacije su bili za ovu inicijativu, jer u principu Otvoreni Balkan znači otvaranje granica između ovih zemalja koje su članice, lakši protok roba, lakši protok usluga, a sve na kraju kako bi ljudi, odnosno privrednici, imali bolje privredne aktivnosti, a na kraju sve bi to osjetili i građani. Kada govorimo o kandidatskom statusu, to je stvar političke odluke i stvar je geopolitičkih prilika u Evropi. I zaista, kada je i Moldavija, Ukrajina dobila kandidatski status, očekivao sam tom prilikom da i BiH dobije kandidatski status, jer ako ćemo gledati ove dvije države, one su manje zaslužile nego što je to BiH. Ovaj kandidatski status donosi određenu šansu Republici Srpskoj, ali koju možemo iskoristiti u narednom periodu, ali moramo tu biti oprezni, jer ne želimo da međunarodna zajednica, odnosno predstavnici Evropske unije, donose određena rešenja koja će biti na štetu Republike Srpske, na štetu naših institucija u smislu nadležnosti koje treba u ovom procesu zaštititi, jer veoma često političari iz Sarajeva su ovu evropsku priču, odnosno evropski put BiH koristili kako bi uspostavili i modelovali neku novu Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina je definisana Dejtonskim mirovnim sporazumom, Ustavom BiH i u okviru tih nadležnosti i mi se trebamo kretati putem Evropske unije. Dakle, naše institucije koje imaju obaveze da donose određena zakonska rješenja u skladu sa evropskim direktivama i EU acquisom, one će to i izvršavati, a ne da se formiraju neke nove institucije koje će biti samo, rekao bih, prilika da se mnogi ljudi zaposle na nivou BiH, a koji neće ništa raditi. Jer, evo, jedna od takvih agencija je Agencija za koncesije BiH, koja godinama ni jednu koncesiju nije izdala, a ima određen broj zaposlenih. Zašto da to imamo? Kada imamo koncesije Republike Srpske, kada imamo koncesije federacije koje funkcionišu i koje donose korist i federaciji Republike Srpske. Smatram da promjenom političke strukture koja će biti sastavni dio vlasti na nivou BiH, možemo ponovo pokrenuti ovu inicijativu i da BiH, optimista sam da BiH 2023. bude članica Otvorenog Balkana. Jer ako su pojedini ljudi koji su članici te inicijative, kao što je Srbija i Albanija, mogle da pređu neke razlike koje postoje unazad i kroz istoriju i u nekoj bližoj istoriji, zašto to ne bi mi i u Bosni i Hercegovini mogli da se okrenemo prije svega dobru inicijativu koja donosi korist i građanima i privredi. Nakon što se uradi jedna detaljna analiza i, rekao sam, revizija njihovog rada u prethodnom periodu, nakon toga se može govoriti koja su to predstavništva ispunila svoja očekivanja, koja baš i nisu i koja treba da rade još više da bi ispunila očekivanja. Trenutno u svijetu imamo 8 predstavništava i njihovi rezultati su zaista veliki, ali ono što jeste problem i što priznajem kao grešku i šefova predstavništava i moju grešku, što nismo dovoljno ispromovisali na domaćoj javnosti te rezultate rada. Ako imate situaciju da je u Banja Luci otvorena jedna američka kompanija NCR
koja zapošljava preko 250 ljudi, a sve je pokrenuto zahvaljujući predstavništvu Republike Srpske u Sjedinjenim Američkim Državama, naša javnost nije dovoljno upoznata sa tim, onda vidite da neki od tih rezultata zaista zaslužuju, evo i ovom prilikom da budu pomenuti, ali i u nekom narednom periodu i da sve one aktivnosti koje oni budu radili moraju biti, mora javnost Republike Srpske biti upoznata sa tim. U funkciji je registar dijaspore koji omogućava da se svi naši ljudi koji žive i rade u inostranstvu, a koji vode porijeklom iz Republike Srpske, da se registruju na ovaj sajt. Ovaj sajt ne služi kao bilo kakvo oporezivanje, što je bila početna, ajde da kažem, protivljenje ovom sajtu i dezinformacije i određene špekulacije po pitanju ovog sajta, i cilj je da našu dijasporu uvežemo sa ljudima u matici kako bi ljudi koji žive i rade u dijaspori imali korist, a kako bi i Republika Srpska imala korist. Da znanja koji ljudi ostvaruju tamo mogu prenijeti ovde u maticu, da zašto ne i investicije, odnosno da svoje određene kapitale prenesu i u Republiku Srpsku, i zašto smo i osmislili ovaj sajt, i on je nastao kao produkt foruma dijaspore koje smo imali ovde u Banja Luci 2018. i 2019. godine. Cilj nam je da matica osjeća da dijaspora osjeća da ima vezu sa maticom, da je matica spremna da prihvati inicijative koje dolaze od strane dijaspore, nikakvo oporezivanje, nikakvi nameti dijaspori, već zaista nešto što može donijeti korist i Republici Srpskoj, a i predstavnicima dijaspore.